Ništa živ čovjek ne može izgubiti što mu jedno proljeće ne bi moglo vratiti, niti može biti čovjek trajno nesretan, dok Bog daje da se duša liječi zaboravom i zemlja obnavlja proljećem. Centar BH prijestolnice zablistao je novim sjajem. Nove fasade na vrijednim arhitektonskim zdanjima naše Sarajevo je učinilo još ljepšim, urednijim i privlačnijim. Nastavljajući projekat započet na početku mandata u 2023. godini, restaurirali smo fasade na 9 objekata u Titovoj, Kaptolu, Pruščakovoj i Safvetbega Bašagića. Trenutno se izvode radovi na fasadi Beledije, izgrade u ulici Brodac, a započela je i revitalizacija fasade Gospođicine kuće. U ovoj godini očekuju nas radovi na fasadi Srednje škole poljoprivrede, prehrane, veterine i uslužnih djelatnosti na Drveniji. I u ulicama Kaptol, Mula Mustafe Bašeskije, Kulina Bana, Radićevoj i Jadranskoj. Hrabri nas da imamo veliku podršku građana za ovaj projekat, ali i da smo kantonu i gradskim općinama bili podsticaj da krenu zajedno s nama u ovaj pothvat, čime Sarajevo definitivno poprima sliku evropske metropole. Nastavljamo i u 2024. za novu razglednicu Sarajeva, za ljepše lice našeg grada. Pod vodiljom da Sarajevo jeste i želi biti grad po mjeri djeteta, neupitna je naša posvećenost obnovi starih i izgradnji novih dječjih igrališta i vrtića. Uredili smo dječja igrališta u Aleji Lipa u Hrasnom i ulici Gradačečka. Rekonstrukcijom potpuno devastiranih vrtića Kolibri u Kolodvorskoj i Jagan Bostandžić na Širokači, nakon 3 decenije, konačno ćemo vratiti djeci. Sanirat će se dječje igralište u sklopu mjesne zajednice Medrese Stari grad Sarajevo u saradnji sa općinom Stari grad. Ovi projekti su još jedan primjer odlične saradnje grada Sarajeva sa kantonom i gradskim općinama i potvrda svega toga kako treba zajedno da radimo za dobro svih nas, a pogotovo najmlađih. Projekat održavanja i izgradnje biciklističkih staza je izazovan i motivirajući s obzirom na sve veći broj biciklista u gradu. Ujedno promovišemo zelene, ekološke politike i podstičemo urbanu mobilnost naših građana. Završeni su radovi na biciklističkoj stazi duž ulice Zmaja od Bosne, a u toku su i radovi u Aleji Lipa. Biciklistička staza će prolaziti preko novog pješačkog mosta, službenog naziva Paper Bridge u Bihačkoj ulici, kod Doma zdravlja Omer Maslić, čiji je početak gradnje planiran u 2024. godini. Uspješno je realizovan 3-godišnji projekat pjeskarenja kamenih zidova Miljacke na potezu od Benbeše do mosta Čobanija. Sa općinom Stari grad dogovorena je saradnja na rekonstrukciji tvrđave Bistrik na Trebeviću, kao i bitnog dijela astronomske observatorije. Sarajevo je dobilo prvu urbanu baštu i senzorni park, predivna zelena oaza za rekonstrukciju i druženje za sve generacije, po uzoru na evropske i svjetske prijestolnice. To je samo jedan od projekata finansiran iz EU i drugih međunarodnih fondova, iz kojih smo u protekle 3 godine povukli ukupno 6,5 miliona konvertibilnih maraka, te učestvovali kao partneri u projektima u vrijednosti 42 miliona KM. Uz podršku naših prijatelja održana je završna prezentacija projekta muzeja Arsevi. Uspješno završavamo ključne faze pred njegovu izgradnju, na koju čekamo već 3 decenije. Kontinuirana podrška srednjoškolcima dodjelom stipendija te nagrađivanje najboljih studenata Sarajevskog univerziteta zlatnicima grada Sarajeva. Međunarodna saradnja je ogroman potencijal i pokretač mnogih pozitivnih procesa. Sarajevo je postalo još otvoreniji grad, snažan i iskren partner gradonačelnicima, premijerima, državnicima,
čelnicima referentnih međunarodnih organizacija. Vratili smo ga na mapu evropskih i svjetskih prijestolnica, od Vašingtona, Njujorka, Anapolisa, preko Kaira, Rima, Beča, Brisela, Kijeva, Sofije, Strasbura, Atine, Istanbula, Šanliurfa, Izmira, do Podgorice, Ljubljane, Skoplja, Zagreba, Novog Pazara, do Bara. Gradonačelnica Karić je imala čast da Sarajevo predstavlja na molitvenom doručku u Vašingtonu, a u januaru iduće godine ugostit ćemo gradske lidera na 4. samitu mreže balkanskih gradova B40. Bogatiji smo za još jedno prestižno priznanje. Sarajevo je dobitnik evropske diplome Vijeća Evrope. Prepoznatljivom sarajevskom pričom, koju su svojim izvanrednim nastupom upotpunili Crvena jabuka, Zabranjeno pušenje, Bomba i štampa, Laka i Lela, ispratili smo staru i pozdravili novu 2024. godinu. Povodom obilježavanja 40. godišnjice zimskih olimpijskih igara, Sarajevo je ponovo zablistalo olimpijskim sjajem. Proslavili smo zvjezdane trenutke olimpijske povijesti Sarajeva uz dobrodošlicu gostima i našim prijateljima olimpijcima. Radost Mubarek mjeseca Ramazana dopratili smo u naše Sarajevo koncertom duhovne muzike, priredbom i šetnjom s najmlađima do tradicionalnog pucnja i stopa sa žute tabije. Po prvi put pokrenuta i skoro do kraja dovedena procedura zaštite i brendiranja sarajevskog ćevapa kao autohtonog domaćeg proizvoda. Po izbijanju požara na pijaci Otoka, grad je odmah reagovao sa novčanom pomoći u iznosu od 100.000 konvertibilnih maraka zakupcima koji su u trenu ostali bez izvora prihoda. Reakcija nije izostala ni uslijed eskalirajućeg femicida, od dizanja glasa, obilaska sigurnih kuća u cijeloj BiH, do izdvajanja oko milion konvertibilnih maraka za podršku. Postoje životi koji kratko traju, a mnogo više ostave i daju. Tekst uklesan na spomen ploči, koju je podigao grad Sarajevo zajedno sa porodicama u znak sjećanja na stradale doktorice Azru Spahić i Almu Suljić. Staza sjećanja 11.541. Počast i opomena na sve Sarajke i Sarajlije ubijene tokom opsade grada duge 1425 dana. Na godišnjicu povelje Kulina Bana postavljen je i spomenik bosanskom kralju Tvrtku I. Kotromaniću da podsjeća na hrabrost i naslućuje novu snagu i početke za projekte koji ovom gradu daju čistotu, ljepotu, ali i čvrstinu da opstane, ostane i nikad ne odustane, jer to je moje, a i tvoje, Sarajevo.